Igici, Andrei. Andrei, doge, doge, Andrei, Andrei. To je prvý bicykl. Piano. Piano, pani, děco. Paunovic Anastasia. Bravo, Zlatko. Milošević. Zelena Cikraka. Milošević Sofija. Evo, prelepo. Stojite, Zlatko. Živić Maša. Živić Maša je na rekreativnoj, sigurno će doći neko da preuzme bicikl. Sanela Đokić. Aleksandra Stanković. Pešić Ognjan. Ognjan Pešić. Đorić Ognjan. Aleksa Zdravković. Evo tu bicikl, sam nemoj da je polomiš. Ristić Stefana. Andreja Mladenović. Za Živić Mašu, to je bicikla. Zdravite.